danas smo ovde da obiđemo i da vidimo jednu novu mašinu koju su nabavili, koja ima multifunkcionalni karakter, vredna je negde oko 12 miliona dinara i nabavili su ih isto iz sobstvenih prihoda, odnosno sobstvenim sredstvima. Ali ono što nas najviše raduje, to je svakako projekat koji će biti realizovan ovde u ovom javno-komunalnom preduzeću, a to je proširenje tela Duboko, projekat koji se realizuje zajedno sa resornim ministarstvom, odnosno Ministarstvom zaštite životne sredine i Evropskom bankom za obnovu i razvoj, vredan 17 miliona evra i koji podrazumeva niz aktivnosti koje će biti sprovedene u toku ove godine. To su zacevljenje Turskog potoka, izgradnja postrojenja za prečišćavanje deponijske vode, zatim izgradnja postrojenja za mehaničko-biološki tretman otpada i to je sve nešto neophodno da bi ova deponija funkcionisala u punom kapacitetu. Osim toga će doći do modernizacije centra za selekciju otpada, kao i izgradnje ćelija velikog kapaciteta i nabavke još 6 novih kamiona.